Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o visokom obrazovanju Tuzlanskog kantona podržala su 22 zastupnika SDA, SBB-a, BPS-a i Stranke za Bosnu i Hercegovinu, dok je protiv bilo 7 zastupnika SDP-a i DF-a. Izmjenama i dopunama zakona omogućava se imenovanje vršioca dužnosti među rukovodiocima. Ovim izmjenama zakona na identičan način, na identičan način kao što je to urađeno u osnovnoj i srednjem obrazovanju, smjenjuje sve što se može smijeniti na univerzitetu, znači od rektora, prorektora, dekana, prodekana, sekretara, senata. Ovo, kako ja vidim, ne ulazeći, znači određene stvari jeste kriza upravljanja i kriza menadžmenta. 2015. godine mi smo imali izvještaj o radu univerziteta i mogu vam kazati da je on bio sve samo nedobar. Dešavale su se stvari koje ne idu u prilog pojedinim dijelovima akademske zajednice, kao što je famozna biblioteka, kao što su financijske malverzacije i tako dalje i tako dalje. Nama, kao akademskoj zajednici, kao senatu, kao uposlenicima univerziteta, nije jasno, odnosno nisu korektni razlozi navedeni, dakle, u zaključcima upravnog odbora na sjednicu održanu 5.9. Zaključci koji su potpisani od strane predsjednika upravnog odbora i bili inicijalna kapisla, da tako nazovem, kompletno ovoj proceduri koja je dalje slijedila, dakle, nisu oni zaključci koji su izglasani u takvoj formi na sjednicu upravnog odbora. Ja, kako vidim, na svim ovim zaključcima i pečat univerziteta u Tuzli. Što hoće kazati da ovdje institucija kao takva stala iza ovog pečata, e sad ja postavljam pitanje, ako ovo nije tačno i nama je ponuđeno u vidu zaključaka, odakle pečat univerziteta na ovim zaključcima? Univerzitet u Tuzli radi, funkcioniše. To je neistina. Neistina da je blokiran rad univerziteta u Tuzli. Da je najviše tijelo za sve one koje nisu možda statut pročitali, niti zakon o visokom obrazovanju, nije ni rektor, ni dekani, nego senat univerziteta u Tuzli, najviše akademsko tijelo. To tijelo je po zakonu koji je donesen u julu mjesecu izabrano u srijedu. Ali treba naglasiti da je konstituisan senat tek nakon zaključka, odnosno upozorenja vladi da se kasni u određenim aktivnostima implementacije zakona o visokom obrazovanju, obzirom da se već bližili određeni rokovi, kraj, znači isticali se rokovi za formiranje prije svega imenovanje upravnog odbora, za imenovanje senata, a nakon toga, obzirom da ti rokovi direktno utiču i na neke druge rokove kada je u pitanju donošenja statuta univerziteta u Tuzli. Na sjednici su donesene izmjene i dopune financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za 2016. godinu.